došao i taj kup, igra se dvomeč. Ulog je ogroman. Taj crnogorski derbi koji je najveća utakmica u našem fudbalu. Šteta što je samo u polufinalu, možda bi ljepše neđe bilo da je u finalu, ali kako god. Ulog je ogroman. Sastoji se dvije najbolje ekipe sigurno u našoj ligi. Respektujemo ih maksimalno. Odradili su veliki posao ove godine, ali se to na kraju nadam da ćemo mi biti ti koji će igrati to finale i na kraju osvojiti. Mislim da smo u svakoj od te tri utakmice mi bili bolji rival. Oni su konstantno jurili taj rezultatski nedostatak. I eto, uspjeli su u dva od tri meča da uzmu taj bod. Mi smo tu na kraju krajeva srećno došli do 2-2 na našem terenu golom Vlade Giljana, ali mislim da ne bi bilo ni nezasluženo čak i da smo tu utakmicu dobili. Očekujem sigurno jednu pravu fudbalsku atmosferu, pun stadion pod Goricom i dobru igru oba time. Mislim da su sva tri derbija prethodna onako pokazala i poslala poruku navijačima da treba da dođu na stadion u što većem broju, da gledaju dva najbolja tima u Crnoj Gori i da uživaju u fudbalu koji smo pružali ove sezone. Naravno, naš cilj je, kao i uvijek, igra na pobjedu, tako će biti ovoga puta i nadam se da ćemo uspjeti da ponovimo igre koje smo prikazivali u ovoj drugoj, posebno u drugoj polusezoni i da ćemo biti korak bliže finalu kupa posle te prve utakmice. Mislim da nam to neće pomoći mnogo, neće ni njima odmoći, tako da, kao što ste rekli, svaki meč je posebna priča. Oni traže sigurno u kupu i izlazi spas sezone, tako da imaju motiv da zaborave prvenstvo u kojem zaostaju za nama poprilično i sigurno da je, ajde da kažem, neki vid pritiska na njima da pokušaju da vade sezonu, ali ne osjećamo ni mi ništa manje želju za osvajanjem kupa, tako da mislim da će biti izuzetno motivisane obje ekipe. Sve što se desilo u dosadašnjim mečevima i u prethodnim sezonama, mislim da neće igrati ulogu u ovom meču sljedeće. Vladimir Jovović neće sigurno igrati, a imamo još par igrača koji su pod znakom pitanja. Vidjeli ste da nismo ni u plavu mogli da računamo na Augusta i Matanovića, odnosno Matanović jeste igrao, ali sve klupe sa nekom povredom, tako da vidjet ćemo kako će biti situacija sa njima. Ostali bi trebalo da budu zdravi i spremni.